Ruske trupe u pravcu Avdejevke preuzele su kontrolu nad naseljima Lastočkino, Severnoje i Petrovskoje, odbili su 48 napada ukrajinskih oruženih snaga. Gubici Ukrajine iznosili su više od 2600 vojnika, 23 tenka uključujući i Abrams američke proizvodnje, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. U pravcu Avdejevke jedinice grupe trupa Centar oslobodile su naselja Lastočkino, Severnoje, Petrovskoje iz Donjecke narodne republike i nastavile su da napreduju u zapadnom pravcu, navodi se u izveštaju ministarstva. Kako je saopšteno iz resora, oni su u saradnji sa avijacijom i artiljerijom porazili koncentracije ljudstva i tehnike 23. 24. 53. 61. 110. mehanizovane, 59. motorizovane i 3. jurišne brigade oruženih snaga Ukrajine, kao i 103. i 107. odbrambene brigade u rejonima naselja Netajlovo, Očeretino, Majorsk i Rozovka, Donjecka narodna republika. Takođe odbijeno je 48 napada jurišnjih grupa u oblastima naselja Novgorodskoje, Leninskoje, Tonenkoje, Orlovka, Prvomajskoje, Donjecka narodna republika. U toku nedelje u ovom pravcu neprijatelj je izgubio preko 2600 vojnika, 23 tenka uključujući Abrams američke proizvodnje, 45 oklopnih vozila, 83 običnih vozila, kao i 26 artiljerijskih oruđa na terenu, saopštilo Ministarstvo odbrane Rusije.